Nitko nikada nije vidio toranjsku dizalicu, a ipak su se čelični tornjevi počeli uzdizati iznad New Yorka kao da ih pokreće čista snaga volje. U 19. veku bilo je ispunjeno visećim gredama, ljudima koji hodaju po metalnim kosturima i parnim strojevima koji dišu usred gradske buke. Pitanje nije kako su to učinili bez naše tehnologije, već kako je naizgled nesigurna metoda podigla prve moderne divove, zauvijek prepisujući pravila gradnje. Revolucija čelika, kada su zidovi prestali nositi. Stoljećima je visinu zgrade određivao jednostavan fizički princip, tlačna čvrstoća. Dostupni materijali, kamen i opeka, mogli su se slagati samo do određene točke. Da bi poduprli težinu gornjih katova, zidovi u podnožju morali su biti izuzetno debeli, zauzimajući vrijedan prostor na podu i ograničavajući oblik i veličinu prozora. Desetorokatnica mogla je imati zidove debele više od 2 metra u prizemlju, pretvarajući unutrašnjost u niz mračnih, skučenih prostora. Arhitektura je u biti bila umjetnost podupiranja težine masom. Ali krajem 19. stoljeća novi materijal promijenio je pravila igre. Nije to bilo iznenadno otkriće, već industrializacija procesa koja ga je učinila održivim. Masovna proizvodnja konstrukcijskog čelika. Ovaj čelik, valjan u specifične oblike poput igreda i rešetkastih stupova, posjedovao je vlačnu i tlačnu čvrstoću kojoj se lijevano željezo ili kamen nisu mogli mjeriti. Revolucija nije bila estetska, već strukturna. Arhitekti i inženjeri shvatili su da mogu prebaciti funkciju nosivosti s vanjskih zidova na unutarnji kostur. Taj kostur, trodimenzionalna mreža čeličnih stupova i greda, preuzeo bi cjelokupno opterećenje zgrade, prenoseći ga izravno na temelje kroz mrežu definiranih točaka. Vanjski zidovi više nisu morali biti masivni, mogli su biti tanke zavjese od opeke, terakote ili kasnije stakla, visjele s okvira poput haljine. Ova promjena paradigme s nosivih zidova na čelične kosture ne samo da je omogućila prije nezamislive visine, radikalno je redefinirala proces gradnje od samog početka. Gradnja više nije započinjala podizanjem čvrstih zidova od temelja. Počela je podizanjem šume čeličnih stupova, strukture koja se činila krhkom i otvorenom, jednostavnim dijagramom linija u prostoru. Taj kostur, koji je rastao kat po kat, bio je pravi posao. Sve ostalo, podovi, zidovi, završni slojevi, došlo bi kasnije, ispunjavajući okvir. Stoga je cijela metoda gradnje morala biti ponovno osmišljena oko jednog cilja. Kako brzo i precizno sastaviti ovaj metalni kostur usred gusto naseljenog grada, bez alata koje danas uzimamo zdravo za gotovo. Čelik je bio obećanje, ali podizanje tog čelika bio je monumentalni problem koji će 1910. morati riješiti. Parni toran, dizalica koja je bila dio zgrade. Na modernom gradilištu, toranjska dizalica je samostalni tajtan. Usidrava se na betonsku podlogu i podiže se samostalno, vanjski dio koji dominira gradilište. Godine 1910. u New Yorku takav stroj nije postojao. Rješenje je bio stroj koji nije bio samostalan, već simbiotski, parni toranj. To nije bila dizalica u suvremenom smislu. Bio je to uređaj koji je u potpunosti ovisio o zgradi koju je pomagao stvoriti. Njegov dizajn bio je i jednostavan i smion. Vertikalni čelični jarbol, često visok 30 metara ili više, stajao je na vrhu djelomično dovršene konstrukcije. Ovaj jarbol nije bio poduprt vlastitom podlogom, već mrežom debelih čeličnih kabela, zatezača, koji su bili usidreni na raznim točkama na zgradi, povlačeći jarbol u suprotnim smjerovima kako bi ga održali uspravnim protiv vjetra i opterećenja. Bio je to jarbol za zastavu, ali umjesto da podiže transparent, podizao bi grede teške nekoliko tona. U podnožju ovog tornja, obično na najvišem dovršenom katu ili među platformi, nalazilo se njegovo srce, parni kotao i motor. Ovaj motor pokretao je masivne bubnjeve, oko kojih su bili namotani kablovi za dizanje. Pleteni čelični kablovi koji su se protezali niz stranu zgrade do ulice. Operacija je bila jednostavna, ali je zahtijevala izuzetnu preciznost. Tim na ulici zakačio je gredu na kuku. Visoko gore, inženjer tornja, pazeći na nadolazeće signale, pratio je parni stroj. Otvorio se ventil, para je ušla u cilindar, bubanj se okrenuo, a kabel se zategnuo, povlačeći gredu s kamiona ili kolica koja su ju dovezla. Toranj je tada započeo svoj klimavi uspon, njišući se poput divovskog njihala dok se dizao uz stranu rastućeg nebodera,
prolazeći ispred prozora već dovršenih katova, krećući se po vijencima i skelama. Ali toranj je imao inherentno ograničenje. Njegova radna visina bila je fiksna. Kako je zgrada rasla izvan dohvata jarbola, sam stroj se morao podići. Ovaj proces, poznat kao preskakanje tornja, bio je jedan od najdelikatnijih i najopasnijih manevara cijelog projekta. Prvo je nekoliko katova iznad postojećeg jarbola pričvršćena nova horizontalna čelična greda, poprečna greda. Zatim su s pedantnošćom otpušteni zatezači koji su držali jarbol. Koristeći privremene remenice i pomoćne kablove, tim je počeo podizati cijeli sklop, jarbol, parni stroj i platformu. Nekoliko kritičnih minuta cijeli toranj je visio u zraku, držan samo privremenim kablovima, lagano se njišući na vjetru dok su ga radnici vodili u novi položaj. Nakon što je jarbol skliznuo u novu bazu i novi sidreni kablovi su zategnuti, stroj je ponovno bio u funkciji. Bio je to ciklus koji se ponavljao desetke puta u izgradnji jednog nebodera. Parni toranj nije bio vanjski alat. Bio je to privremeni organ zgrade, mehanički dodatak koji je sam čelični kostur morao nositi i regenerirati na većim visinama na vlastitom putu prema nebu. Ratna logistika, čelik koji nije mogao čekati. Izgradnja nebodera u srcu Manhattana bila je manje građevinski projekt, a više vojna opskrbna kampanja. Bojište je bio prenaseljeni otok, s uskim ulicama zagušenim prometom, tramvajima, pješacima i spletom nadzemnih žica. A glavna opskrba, konstrukcijski čelik, nije se proizvodila tamo. Svaka greda, svaki stup, svaka spojna ploča rođena je stotinama kilometara dalje, u divovskim čeličanama mjesta poput Pittsburgha, Pensilvanije ili Betlehema. Ove komponente nisu bile generičke. Svaka je valjana prema specifičnim inženjerskim crtežima, s točnom duljinom, profilom i uzorkom rupa kako bi se uklopila sa susjedima u određenoj točki kostura. Nije bilo mjesta za pogreške ili improvizaciju. Greda s loše izbušenim rupama bila je beskorisna i odgodila bi cijeli proces. Nakon što je proizveden, komad je započeo epsko putovanje. Utovaren je u teretni vagon, zajedno s desecima svojih sestara, za putovanje koje je moglo trajati danima ili čak tjednima, podložno kašnjenjima željeznice, vremenskim uvjetima i zagušenju mreže. Njegovo konačno odredište nije bilo skladište na Manhattanu, jer takvo skladište nije postojalo. Prostor je bio previše dragocjen. Odredište je bilo pristanište na Hudsonu ili East Riveru, gdje su masivne teglenice istovarale grede. Odatle se izazov pojačavao. Drvena kola, koja su vukla 2 ili 4 vučna konja, polako su se probijala popločanim ulicama. Ta su kola nosila grede koje su često težile više od tone, komade duge 15 metara koji su opasno stršili, krivudajući oko uglova sa samo nekoliko centimetara razmaka od tramvaja i izloga. Gradski promet nije stajao za njih. Kola su se stapala s kaosom, puzeći prema srcu financijske četvrti. Njegovo konačno odredište nije bilo skladište, već sam rub gradilišta, direktno ispod cijene operativne tornjeve. Ovaj je sustav radio pod stalnim pritiskom i na principu onoga što bismo danas nazvali isporukom točno na vrijeme, ne zbog učinkovitosti, već iz čiste nužde. Ako bi greda stigla prerano, nije je bilo gdje staviti. Zaklanjala je ulicu, blokirala promet i predstavljala javnu opasnost. Ako bi stigla kasno, frenetični tempo gradnje bi se zaustavio. Stotine ljudi, od rukovatelja tornjevima do zakovičara visoko iznad, bile su prisiljene na besposlenost, a troškovi su naglo porasli. Stoga je logističko planiranje bilo jednako važno kao i konstrukcijski dizajn. Poslovođe, inženjeri i upravitelji prometa koordinirali su vozne redove, rute vagona i redoslijed dizanja s preciznošću sata, uvijek prepušteni na milost i nemilost nepredviđenim događajima poput oluje, štrajka željezničkih radnika ili prometne nesreće. Cijeli grad sa svojom bukom i žurbom postao je opskrbna linija. Nije bilo mjesta za pogreške, niti mjesta za čelik koji nije bio spreman za let. Ples u zraku, podizanje, vođenje i postavljanje. Kada je greda konačno stigla do podnožja zgrade, započeo je najopasniji i najkoreografiraniji dio cijelog procesa. Njezino putovanje s ulice do stalnog položaja na nebu. Bio je to balet grube sile, točne preciznosti i tihe komunikacije, izveden stotinama metara iznad tla. Prvi čin režirao je čovjek na ulici, kukaš.
Njegov je zadatak bio pričvrstiti gredu na kuku tornja teškim lančanim uzicama, osiguravajući da je težina uravnotežena kako bi se spriječilo pretjerano njihanje. Nakon što je dan znak za odlazak, kontrola je prešla na dvojicu muškaraca, čije su uloge bile apsolutno ključne: signalista i inženjera tornja. U zaglušujućoj vrevi gradilišta, buka parnog stroja, zveckanje tramvaja, udaranje zakovica i stalna buka grada činili su verbalnu komunikaciju nemogućom. Vika bi se izgubila u zraku, stoga je sve ovisilo o signalima rukama signalista. S jasnim pogledom i na uzlaznu gredu i na strojovođu u svojoj kabini, signalist je bio jedini provodnik. Kodiranim sustavom gesti pokazivao je radnje: ruku ispruženu prema gore u kružnom pokretu za podizanje, spuštenu ravnu ruku za zaustavljanje, gestu rukom za rotaciju tereta. Strojovođa nije gledao u gredu. Oči su mu bile uprte u signalistove ruke. Povjerenje među njima bilo je apsolutno. Jedna krivo protumačena gesta, kašnjenje od sekunde, i višetonska greda mogla bi postati nekontrolirano njihalo, udarajući u konstrukciju, prekidajući kabele ili ubijajući nekoga na ulici. Dok se greda uzdizala, lagano se njišući, pozornica se postavljala visoko iznad. Tamo, na otvorenom okviru dovršenog gornjeg kata, čekali su konektori. Ti ljudi bili su elita elite, željezari koji su radili bez mreža ili pojaseva, hodajući uznemirujućim mirom po horizontalnim gredama širokim jedva 30 cm, s prazninom pod njihovim nogama. Njihov je posao započeo kada se uzlazna greda približavala razini tla. S dugim vodećim užadima pričvršćenim na krajevima, spojnice su vukle i orijentirale teret, boreći se protiv njegovog njihanja, nježno ga vodeći u konačni položaj između stupova koji bi ga primili. Ovaj trenutak bio je trenutak ekstremne napetosti. Prijemni stupovi nisu mirovali. Cijela se zgrada na toj visini pomicala. Lagano se savijala i njihala na vjetru, pokret koji je mogao biti nekoliko centimetara. Rupe u gredama, koje su se morale savršeno poravnati s onima u stupovima, često se nisu podudarale. Spojnice, koristeći sužene čelične šipke i teške maljeve, morale su prisiliti poravnanje, zabijajući klinove kroz rupe kako bi privremeno spojile komad. To su činili kontroliranom silom, osjećajući živu strukturu pod nogama. Nakon što se greda naslonila na svoje nosače i privremeni klinovi je učvrstili, uzica toranjnice je otpuštena. Greda je od ovješenog tereta postala sastavni dio kostura nebodera, često u roku od nekoliko minuta. Dolje je signalist dao naredbu za spuštanje kuke i ciklus je gotovo odmah ponovno započeo. Nije bilo vremena za razmišljanje. Ritam je bio neumoljiv, kadenca obilježena zvukom pare, cviljenjem čelika i riječitom tišinom muškaraca, koji su gestama i užadima sastavljali planinu u zraku. Ritam zakovice, koreografija sekundi. Nakon što je greda postavljena i pričvršćena privremenim klinovima, još nije bila trajni dio konstrukcije. Ta veza, koja je morala prenositi tajtanske sile kroz desetljeća vjetra i opterećenja, postignuta je malim metalnim cilindrom, zakovicom. Ali to nije bio proces spajanja vicima. Bio je to ritual vatre, sinkronizacije i brutalne brzine, poznat kao vruće zakivanje, a njegovo izvršenje bilo je sam otkucaj srca konstrukcije. Vremenski prozor bio je toliko uzak i kritičan da je zahtijevao specijalizirani tim od 5 muškaraca, svaki s preciznom ulogom, koji su izvodili koreografiju koja nije ostavljala prostora za pogreške. Proces je započeo grijačem. Uz malu prijenosnu kovačnicu koja se palila ugljenom ili koksom, ovaj je čovjek držao desetke zakovica, čeličnih cilindara s glavom na jednom kraju, vrućim, usijanim, na temperaturi od oko 1000 stupnjeva Celzija. Metal je morao biti dovoljno vruć da bude kovki, ali ne toliko rastaljen da se raspadne. Sljedeći čovjek bio je bacač ili hvatač. Dugim kliještima izvukao je užarenu zakovicu iz kovačnice. Jednim fluidnim pokretom nije hodao s njom. Bacio ju je. Preciznim zamahom ruke bacio je blistavu zakovicu, ocrtavajući kratki luk u zraku 10, 15, ponekad 20 metara prema hvataču. Ovo bacanje nije bio čin hrabrosti, već učinkovitosti. Svaka je sekunda bila važna. Treći čovjek, hvatač, čekao je s metalnom kantom ili konusnom limenkom. Uhvatio je zakovicu u zraku s tupim metalnim zvukom i, ne gubeći ni trenutka, umetnuo je u pripremljenu rupu čeličnog spoja. S druge strane grede, četvrti čovjek, nosač šipke,
Svom je snagom pritisnuo tešku čeličnu šipku na prethodno oblikovanu glavu zakovice, tako da ne bi popustila tijekom sljedećeg koraka. Tada je na scenu stupio peti čovjek, postavljač zakovica. Vlašteći teškim pneumatskim alatom, hidrauličkim kliznikom, postavio ga je na izloženi kraj zakovice, dršku. Dok je aktivirao alat, unutarnji klip udario je u užareni metal rafalom zaglušujućih udaraca. U roku od 3 ili 4 sekunde, taj se kraj deformirao i proširio, formirajući drugu glavu koja je potpuno ispunila rupu i stegnula čelične ploče ogromnom silom. Cijeli proces od početnog lansiranja do konačnog zakivanja morao se završiti za manje od pola minute. Ako bi se zakovica ohladila ispod određene točke, postala bi preteška za rad i morala se izbušiti, što je bio skup kvar u smislu vremena. Zato je točnost lansera bila legendarna. Loše bacanje, zakovica koja padne u prazninu, značilo je gubitak cijelog ciklusa. Zvuk ovog procesa postao je zvučna podloga gradilišta. Nije to bio jedan udarac čekića, već brzi, metalni triler, zveckanje koje je odjekivalo čeličnim kosturom i moglo se čuti nekoliko blokova dalje. Svako ponavljanje tog zvuka značilo je još jednu uspostavljenu vezu, još jedan korak prema dovršetku zgrade. U dobrom danu tim je mogao postaviti stotine, čak i više od 1000 zakovica. Taj ples topline i metala bio je ono što je uistinu zavarilo grad s nebom, pretvarajući skup pojedinačnih greda u jedan otporan organizam. Geometrija sile, poravnavanje pokretne slagalice. Prije nego što je tim za zakivanje mogao započeti s radom, čelični dijelovi morali su se fizički poravnati. I to je možda bio najfrustrirajući i fizički zahtjevan izazov cijelog procesa montaže. Na papiru, inženjerski crteži prikazivali su savršenu mrežu, s precizno izbušenim rupama u svakoj gredi i stupu koje su se morale podudarati do milimetra. U stvarnosti, 100 metara iznad ulice, teorija se sukobila s nizom brutalnih sila. Prvo, tu je bio vjetar, koji je ne samo njihao grede tijekom podizanja, već je i uzrokovao osciliranje cijele već izgrađene konstrukcije. Jedan stup mogao se pomaknuti nekoliko centimetara u odnosu na susjednog. Drugo, tu su bili nedostaci svojstveni proizvodnji i transportu. Blago uvijanje grede, malo neusklađena rupa, okrnjen rub. Treće, težina samih novih komponenti mogla je malo saviti postojeću konstrukciju. Rezultat je bio da se, često, kada se greda postavi na svoje nosače, rupe u njezinim spojnim pločama nisu poravnavale s onima u stupu. Mogla je postojati razlika od 1, 2 ili čak 5 centimetara. Gredu niste mogli jednostavno ugurati toranjkom. Slomila bi se. Rješenje je bio naizgled primitivan, ali izvanredno učinkovit alat. Konusna šipka za poravnanje ili zatik. Bila je to duga, teška čelična šipka, s jednim krajem naoštrenim u konus, a drugim proširenim kako bi primio udarce maljem. Kad bi spojnice naišle na otpor, jedna od njih umetnula bi konusni vrh u neporavnate rupe. Druga, ili ponekad nekoliko njih, udarala bi stražnji kraj šipke maljevima težine do 10 kg. Sila udaraca, prenesena kroz konus, širila se i lagano pomicala metal, prisiljavajući rupe da se preklapaju dok se nisu savršeno poklopile. Zvuk tih udaraca, oštar, rezonantan tup udarac, razlikovao se od zvuka zakivanja i putovao je kroz okvir poput poruke o napretku. Nakon što je šipka bila potpuno provučena kroz spoj, ostavljena je na mjestu kao privremeni zatik. Ponekad su se, kod posebno složenih spojeva, koristili veliki privremeni vici za održavanje poravnanja dok se pripremalo zakivanje. Potrebna preciznost bila je apsolutna. Pogreška u poravnanju na donjem katu nije bila samo lokalni problem. Prenosilo bi se i pojačavalo prema gore. Ako stup nije bio savršeno okomit ili greda nije bila savršeno ravna, svaki sljedeći dio koji se s njom spajao nasljeđivao je to odstupanje. Na određenoj visini, akumulirana pogreška mogla bi biti katastrofalna, spriječavajući gornje komponente da se uopće spoje. Zato su timovi spojnica i poravnatelja bili najiskusniji i najugledniji. Njihov posao nije se sastojao samo od grube sile, već i od geometrijskog razumijevanja i istančanog osjećaja dodira. Znali su kako očitati napetost u metalu, kako osjetiti koliko mogu prisiliti spoj prije nego što riskiraju oštećenje i razumjeli su kako se cijela zgrada ponaša kao fleksibilan sustav. Svaki udarac maljem bio je proračunata odluka,
kontrolirana primjena sile kako bi se ukrotila divlja geometrija čelika u zraku, gospodari neba, kultura i rizik željezara. Čovjek koji je obavljao ovaj posao nije bio običan radnik. Bio je željezar, zanat koji se transformirao u zasebnu kastu, bratstvo s vlastitim kodeksom, ritualima i jedinstvenim odnosom s rizikom. Nije postojao formalni put obuke. Znanje se prenosilo s veterana na početnika, s oca na sina, u brutalnom, praktičnom sustavu učenja. Prvi zahtjev, čak i prije snage, bila je ravnoteža. Hodanje po gredi širokoj 30 cm, 200 metara iznad tla, na vjetru, s punim rukama alata, nije bila vještina koju je svatko mogao steći. Zahtijevalo je osjećaj za kretanje, apsolutno povjerenje u vlastito tijelo i u potplate potkovanih čizama koje su hvatale čelik. Hrabrost je bila zahtjev, ali ne ona nepromišljena. Bila je to hladna, proračunata hrabrost, utemeljena na kompetenciji i stalnoj svijesti o opasnosti. Komunikacija među njima bila je rijetka, često tiha. Gore na visinama, gdje je vjetar gušio riječi, naučili su čitati namjere u govoru tijela, u pogledu, u kimanju glavom. Vrisak je bio posljednje utočište, znak nevolje. Ova normalizacija ekstremnog rizika definirala je njihove živote. Nije bilo sigurnosnih pojaseva, mreža, trajnih ograda, nevidljiva granica, vjetar, vizina i kraj metode. Građevinski sustav 1910, koliko god domišljati učinkovit bio, pronašao je svoja ograničenja u samim silama koje je nastojao osvojiti, vjetru i mjerilu. Vjetar je bio odlučujući faktor, jedini nadzornik kojemu su se svi, od glavnog inženjera do naučnika, morali pokoravati. Nije bio samo smetnja, bila je to sila sposobna potpuno zaustaviti gradnju. Tornjevi, sa svojim visokim jarbolima i zateznim žicama, bili su posebno ranjivi. Snažan udar vjetra mogao je podignutu gredu pretvoriti u nekontrolirano njihalo, stvoriti opasnu napetost na sidrenim kabelima ili onemogućiti rad spojnica na uskim gredama. Predradnici su razvili oštar instinkt, promatrajući zastave, oblake i ponašanje dima. Ako bi vjetar prešao nepisani, ali dobro poznati prag, oglasio bi se zvižduk. Parni strojevi su ugašeni, kotlovi su ostavljeni u praznom hodu, a čelik je ostavljen na ulici. Nije se moglo raspravljati s tim. Gradnja je stala, ponekad satima, ponekad danima, uz ogromne troškove, ali prihvaćene kao dio procesa. Kako su zgrade prelazile 150-200 metara, pojavio se novi izazov, njihanje same konstrukcije. Čelični kostur, dizajniran da ima određeni stupanj fleksibilnosti, pomicao se. Na gornjim katovima to njihanje moglo je biti primjetno, čak i dezorijentirajuće. Za radnike je to značilo da je tlo pod njihovim nogama nestabilno. Stupovi i grede koje su pokušavali spojiti mogli su se pomicati neovisno, što je uvelike kompliciralo poravnanje. Logistika je također dosegla točku pucanja. Jedan vrlo visok neboder mogao je zahtijevati 3, 4 ili čak više tornjeva koji rade istovremeno na različitim razinama ili stranama zgrade. Koordinacija više dizala, osiguravanje da se putanje greda ne križaju i da se strojevi ne ometaju jedan s drugim, postala je trodimenzionalna zagonetka ogromne složenosti. Sustav just in time bio je rastegnut do svojih granica. Kašnjenje u kritičnoj komponenti moglo je paralizirati više radnih fronti. Ta ograničenja, sve očitija kako su se tražile veće visine i brži tempo, signalizirala su pad metode parnih tornjeva. Nije bio neuspjeh, već iscrpljivanje njegovog potencijala. Potreba je bila jasna. Stroj za dizanje koji ne bi ovisio o zgradi za potporu, koji bi se mogao stabilno i sigurno sam podići te koji bi imao veći radijus i nosivost. Ta je potreba potaknula razvoj koji će definirati sljedeće doba, samohodnu toranjsku dizalicu. Međutim, nasljeđe metode iz 1910. nije zamijenjeno, već apsorbirano. Moderna toranjska dizalica je u biti usavršeni toranj, oslobođen svojih ograničenja. Ali ono što dizalica nije mogla zamijeniti bili su ljudski i organizacijski principi koje je stari sustav iskovao u vatri. Sljedeća generacija graditelja nije počela od nule. Crpio je duboko razumijevanje kako se čelik ponaša u zraku, kako se tim ljudi mora kretati na visini,
i kako organizirati protok materijala u srcu živopisnog grada. Neboderi bez modernih dizalica nisu bili inženjerska slijepa ulica. Bili su brutalna, praktična akademija gdje su se učile prve i najvažnije lekcije o savladavanju neba.